Ukrajinske snage ponovo su gađale Antonovski most u Hersonu koji je pod kontrolom ruskih snaga, rekao je zamenik načelnika privremene administracije Hersonske oblasti Kiril Stremousov. Prema njegovim rečima oštećena je oprema koja se koristi za rekonstrukciju nakon prethodnog raketiranja, pa je ponovno otvaranje mosta odloženo prenosi Interfax. Antonovski most je jedini preko Dnjepra u Hersonu i povezuje taj grad sa levom obalom Dnjepra, posebno sa gradom Aljoški. Tokom leta most više puta je granatirana privremena uprava Hersonske oblasti saopštila je da je tilanje izvedeno iz američkih višecelnih raketnih sistema HIMARS